Sektor za vanredne situacije MUP-a Srbije godinama unazad nastoji da preventivno deluje na rizike i učini sve kako bi se unapred ublažile posledice eventualnih vanrednih situacija u regionu. Posebno mesto u sistemu zaštite, kako je rekao načelnik Uprave za vanredne situacije u Novom Sadu Boško Pilipović, ima nacionalna strategija kojom se po prvi put definišu problemi, ali i smernice razvoja sistema zaštite. Imali smo zaista dvodecenijsku pauzu i probleme. Zapostavljen ovaj sistem, ali posljednjih par godina on ide uzlaznom linijom, kako rekao uvaženi general, i to je u praksi se pokazalo već sa konkretnim rezultatima. Organizovane su jedinice, formirani su štabovi, rade se planovi, nabavlja se oprema, vrši se intenzivna obuka. Ove snage su, kako je predviđeno, osnovna logistička podrška našim profesionalnim vatrogascima, spasiocima koji nema dovoljno. Grad Novi Sad je u više navrata zajedno sa Upravo za vanredne situacije organizovao akcije na prevenciji i zaštiti od požara i poplava, pri čemu posebnu ulogu ima i gradski štab civilne zaštite. Grad Novi Sad je dao i svoju aktivnu ulogu u ovim nemilim događajima, dakle, prilikom ovih snežnih nanosa u okolini Zrenjanina. Uloga i zadatak lokalne samouprave grada Novog Sada je da u narednom periodu, dakle, finansijski i logistički više pomogne rad sektora civilne zaštite, posebno u gradu Novom Sadu, ali i da aktivnom politikom promocije i preventivne politike, dakle, utiče na građane Novog Sada da znaju više o civilnoj zaštiti i o tome koliko je potrebno, dakle, da se svi uključimo kao pojedinci, ali sve organizacije, pravna lica i udruženja. Načelnik Uprave za vanredne situacije u Novom Sadu Boško Pilipović uručio je zahvalnice civilne zaštite predstavnicima Novosadskog Crvenog krsta, Zavoda za hitnu medicinsku pomoć, Policijske uprave u Novom Sadu, Opštinske uprave u Vrbasu, odnosno Gradskog informativnog centra Apolo.